Dobro, to je standardna procedura. Mi smo prije izvjesnog vremena grupa građana, a ja u ime grupe građana podnio krivičnu prijavu i tužilaštvo je otvorilo predmet i onaj prvi postupak koji slijedi jeste provjera navoda iz prijave, a pošto sam ja potpisnik, ja sam pozvan u tužilaštvo da dam izjavu o okolnostima i navodima koji su date u krivičnoj prijavi. To je grupa građana koja dugo vremena ima jedan otvoreni odnos prema dešavanjima u Bosni i Hercegovini, u Sarajevu, u svijetu. I imamo jedno otvoreno razmišljanje i slobodu izražavanja naših mišljenja i ideja. Ono što nas je jednostavno ponukalo jeste osjećaj da ovi koji su nadležni za zdravlje i za osiguranje uvjeta života u toku pandemije, da su propustili šansu i priliku da osiguraju nabavku vakcine koja je neophodna za prevenciju ove pandemije u Bosni i Hercegovini. Mi smo naveli ko je odgovorna osoba, to su znači prvenstveno predsjedavajući vijeća ministara, zatim ministrica civilnih poslova što se tiče državnog nivoa, a što se tiče entitetskog nivoa, odnosno Federacije Bosne i Hercegovine, to je premijer Fadil Novalić i ministar zdravstva Vjekoslav Mandić. Pa vidite, sad je dalje postupak koji slijedi, provjera određenih navoda, uzimanje drugih izjava, prikupljanje dokaza, pošto mi u prijavi nismo ni mogli prikupiti sve dokaze koji će biti relevantni. To je postupak tužilaštva koji je standardni i sad mi očekujemo da u nastavku ovoga procesa dođemo do konačnog rješenja, da li će biti podignuta optužnica ili će uslijediti neka druga rješenja. Pa da vam kažem, konkretno je razmatrano ono što je navedeno u optužnici, odnosno u krivičnoj prijavi. Znači, krivična prijava ima svoje navode vezane za zakone, za ono što mi tvrdimo da je propušteno da se uradi, a to je prvenstveno jeste to da je propuštena prilika da se nabavi vakcina direktnim ugovaranjem, što je imalo za posljedicu veći broj novozaraženih, veći broj teško oboljelih i veći broj umrlih. To su navodi iz naše krivične prijave.